Ono što se sa nestrpljenjem čekalo u izgradnji infrastrukture gradskog stadiona u Jagodini završeno je na zadovoljstvo svih prijatelja fudbala. Montaža i puštanje u rad reflektora. Jačina svetla je po evropskim standardima 1500 luksa za odigravanje svih utakmica trostepena varijanta. U jednom stepenu osvetljenja biće dovoljna količina svetlosti za treninge, na drugom stepenu za odigravanje utakmica bez televizijskih prenosa i ona najjača od 1500 luksa za odigravanje mečeva u direktnom prenosu u HD tehnologiji. Probno puštanje u rad reflektora obavljeno je u prisustvu predsjednika Skupštine grada Jagodine Dragana Markovića Palme, predsjednika fudbalskog kluba Jagodina Gorana Milanovića i direktora svih javnih preduzeća grada. Danas je ovo stadion po propozicijama UEFA u pravom smislu te reči. Ne samo danas, već pre 3 godine mi smo napravili ovaj stadion, ispunjavali smo uslove za takmičenje u UEFA. Ulaganje u sport, siguran sam, do sada nije bilo uzaludno. Mi smo napravili 50 sportskih terena, znači svako selo ima po 2 sportska terena, teren za male sportove i teren za velike sportove. Vidite kako izgleda ovaj stadion i mogu da kažem da smo mi, siguran sam, jedini klub u Evropi koji u ovom trenutku najmanje duguje, a da se nalazi u samom vrhu prvoligaša i da je oni koji su ispred nas beže nam bod 2 ili 3. To znači da ovaj klub dobro radio i da pozovem sve one koji do sada nisu mogli iz opravdanih razloga dolaze na utakmice. Konkretno mislim na one koji su imali takmičarski dan u trenutku kada se održavaju utakmice prvoligaške, mislim na opštinske, međuopštinske, okružne lige, zone i srpske lige, da dođu u nedelju na zvanično otvaranje sa reflektorima i početak utakmice sa BSK. Očekujem da će tada stadion biti pun, toga dana nećemo naplaćivati ulaznice. I želim također da se zahvalim izvođaču radova Amigi iz Kraljeva, koja je u rekordnom roku završila, odnosno odradila ono što je pisalo u tenderu i da klub, fudbalski klub Jagodina nastavi da se bori onako kako su se do sada borili igrači, da daju sve od sebe. Naša ambicija su sljedeće godine da idemo u Evropu i da na taj način idoli mladim ljudima u ovom gradu budu oni koji se bave sportom. Jer mi zbog toga smo i napravili ove sportske terene, jer želimo da idoli mladim ljudima budu na sportskim terenima, ali ne u nekim drugim objektima. Tako da nismo pogrešili, talenat je bitan 5%, a sve ostalo je rad. U ovom gradu se finansiraju svi sportski klubovi iz budžeta, Skupštine grada, od stonog tenisa do fudbala. Također želim da se zahvalim donatorima koji su nam pomogli da napravimo ove reflektore. Zahvalim Fudbalskom savezu Srbije, jer mi se borimo za decentralizaciju, pa evo na redu je i sportska decentralizacija, da ne bude ono sve što je lepo u Beogradu, nego da bude i van Beograda. I jednostavno da poželim igračima da i u narednom periodu pobeđuju, a ono što je obaveza lokalne samouprave, da im na vreme budu sva primanja kao što smo to radili do sada. Ovo je još jedan od podsticaja da se dalje još bolje i kvalitetnije radi i naravno preduslov da možemo na kvalitetan način da se merimo sa ne naravno, samo najjačim srpskim klubovima, nego i sa evropskim klubovima, jer ćemo imati eto uslove praktično onakve kako imaju i oni tamo i moći da igramo utakmice u terminima kad se igraju u čitavoj Europi i svetu, što i sami znate, u takozvanom front time terminu, odnosno takozvanom udarnom terminu, a taj udarni termin podrazumeva da ćemo naravno imati mnogo veći broj gledalaca, što je prvi cilj i interes praktično ovde kod nas, da fudbalski klub Jagodina, koji je inače jedan od najboljih srpskih klubova, definitivno, makar ako ništa drugo, južno od Save i Dunava, postane najbolji fudbalski klub i da tako nastavimo narednih godina. Prva utakmica na gradskom stadionu u Jagodini u večernjem terminu je u nedelju 25. novembra. U 14. kolu Jelen Super Lige Srbije Jagodina dočekuje BSK iz Borče. Početak je u 17 časova.